A tamo je i razrušeni Vukovar. A tamo je i razrušeni Vukovar. U kojem neprijatelj iskazuje i dalje genocidnost, masakrirajući vukovarske Srbe. U kojem neprijatelj iskazuje i dalje genocidnost, masakrirajući vukovarske Hrvate. Slika iz Vukovara sve govori i u potpunosti negiraju sve tvrdnje hrvatske zagrebačke propagande o ubijenim Hrvatima. Slike iz Vukovara sve govore i u potpunosti negiraju sve tvrdnje beogradske propagande o ubijenim Srbima.